Sremska Mitrovica je dobar primjer kako grad podstiče decu i mlade na fizičku aktivnost i sport. Sportski savez ovog grada nedavno je pokrenuo akciju 100 dana sporta u okviru koje se učenicima osnovnih i srednjih škola nude besplatne aktivnosti iz bogate palete sportskih disciplina. Treniram fudbal 4. godine, pratim ga svakodnevno i on je postao dio mog života. Vaterpolo mi je omiljeno, treniram ga 8 godina, ga treniram i uspevam u svojoj karijeri, kako da kažem. S obzirom da sam bio najmlađi koji je krenuo da trenira, sad sam i dalje najmlađi, ali među boljima. Fudbal. Zašto? Pa treniram ga od 6. godine, najviše mi se svidio i dalje mi sviđa. Takmičenja koja se organizuju zamišljena su kao kreativan proces kojim je obuhvaćeno oko 20.000 mladih iz grada, ali i sela Sremsko-Mitrovačke opštine. Sa njima radi stručni, visokoobrazovani tim od oko 50 sportskih radnika. Osnovno polazište naše kampanje 100 dana sporta za 100% dece u sportu je bilo naše istraživanje na osnovu kog smo utvrdili da se aktivno sportom u Sremskoj Mitrovici bavi 56,7% mališana učenika osnovnih škola na teritoriji grada. Mi smo želili da taj procenat pomerimo na 100% dece koji se makar rekreativno bave sportom. Dakle, sport nije samo trenažni proces u klubovima, sport je i rekreacija. I u tom cilju želili smo da svakodnevno radimo takmičenja u kojima ćemo obuhvatiti svako dete čiji roditelji daju saglasnost za to. Takmičenja su zamišljena kao jedan kreativni proces u vremenskom periodu 4 meseca, gde ćemo bukvalno obići svaku školu, svaki sportski teren, svako selo i svakom detetu stvoriti mogućnost da može da učestvuje u takmičenju. Bogat sportski sadržaj biće pripremljen i tokom predstojećeg mini raspusta, a kao posebna zanimljivost izdvaja se zajedničko takmičenje roditelja i dece. U planu je da se ovim programom obuhvate i škole u Šidu, Bogatiću, Rumi i Irigu.